ekološki čist propan-butan plin, INA puni već 40 godina uz jamstvo kvalitete. INA plin je prvo uvela i novitet, zatvaranje ventila pomoću jednokratne plastične zaštitne matice, koja jamči količinu plina u boci. Upotreba je jednostavna i sigurna. Plin u bocama koristi se od domaćinstava do industrije, u bocama od 1 do 35 kg. INA plin, energija ugodnog življenja.